Dobro vam veče. Ja sam Ivana Kruščić, a vi pratite novosti Srpske televizije. Najvažnije vijesti. Zbog autorskog teksta u Blicu u vezi sa Kosmetom, u kom je naveo da moramo biti realni, ne možemo očekivati da dobijemo nešto što smo prije dugo vremena izgubili, Bečki dnevnik Standard predsjednika Srbije Aleksandra Vučića proglasio srpskim Vilijem Brantom. Referendum o pristupanju Bosne i Hercegovine NATO-u definitivna je odluka Republike Srpske, kako bi se njeni građani izjasnili o tim integracijama, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik. Viši sud u Podgorici blokirao imovinu Svetozara Marovića i njegove porodice. Na hiljade ljudi, među kojima i španski kralj Filip VI i premijer Mariano Rajoy, okupili se na glavnom trgu u Barceloni, gdje su minutom ćutanja odali poštu žrtvama terorističkog napada. Portparol Ministarstva inostranih poslova Rusije, Marija Zaharova, podsjetila da su Sjedinjene Države prilikom predsjedničkih izbora u Rusiji 1996. godine u vrećama poslali 500 miliona dolara u Rusiju pod izgovorom zamjene starih novčanica za nove. Još jedan uspjeh sirijske vojske pod Asadovom komandom, opkoljena velika divizija terorista Daješa, koji očajnički pokušavaju da se probiju prema Deir el-Zoru. U Crnoj Gori s jutra sunčano i veoma toplo. Predsjednika Srbije Aleksandra Vučića od njegovog autorskog teksta u Blicu evropske diplomate porede sa Vilijem Brantom. Ukazuje bečki dnevnik Standard i ocjenjuje da se on usudio da pokrene debatu o Kosovu koja obećava pozitivne efekte. List ističe da više od 9 godina od jednostranog proglašenja nezavisnosti Kosova, srpski predsjednik poziva svoje građane da moraju to da prime k znanju. Standard prenosi da je u autorskom tekstu u Blicu, objavljenom u julu, Vučić rekao: moramo biti realni, ne gubiti ništa ili dati nešto što imamo, ali isto tako ne možemo očekivati da dobijemo nešto što smo prije dugo vremena izgubili. Od tada, konstatuje list, on se poredi sa Brantom, koji je početkom 1970-ih donio promjenu kursa u politici prema istoku, preokret kroz približavanje. Vučić, koji u Srbiji ima podršku većine stanovništva, usuđuje se da pokrene debatu koja obećava pozitivne efekte, ocjenjuje Standard. List navodi da Srbija time može da iza sebe ostavi teret prošlosti i to bi moglo u čitavom regionu donijeti konačno razjašnjenje odnosa među državama bivše Jugoslavije i normalnost. Dnevnik podsjeća da je građanima doskora poručivano da Srbija ne bi bila više Srbija ako bi izgubila Kosovo i ocjenjuje da je zaslugom Vučića s tom porukom završeno. Istovremeno list ukazuje da Vučić još nije predočio konkretan plan, ali i da zna da Srbija bez normalizacije odnosa sa Kosovom ne može pristupiti Evropskoj uniji. Jedan problem je što je u preambuli Ustava Kosovo navedeno kao integralni dio srpske države, podsjeća Standard, dodajući da se ona ne može mijenjati jer je zato potrebna ne samo dvotrećinska većina, već i referendum. Svi politikolozi u Srbiji polaze od toga, kako piše list, da zato ne postoji većina, te bi bilo moguće da se ostvari sporazum među državama sličan onom koji je 1972. potpisan između Savezne Republike Njemačke i Demokratske Njemačke Republike. Srbija bi time omogućila Kosovu da pristupi međunarodnim organizacijama, što je do sada Beograd blokirao, konstatuje Bečki dnevnik. Standard ocjenjuje da je Vučić glavni lider na Balkanu, a takvog ga već duže smatraju Njemačka i Evropska komisija, te da se svojim novim korakom jasno definisao kao čovjek Zapada. Potpredsjednik Srpske vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović je rekao da je osnovni cilj Ministarstva unutrašnjih poslova da policija bude što efikasnija i da, kao i sada, radi isključivo u interesu svojih građana. Danas smo u opštini Stara Pazova i razgovaramo sa građanima, družimo se sa njima, prikazujemo šta su mogućnosti policije, ne naravno samo ono što je u represivnim uloga policije, već i ono što policija može da uradi u prevenciji i u toj dobroj komunikaciji, a mogu da kažem da je na teritoriji čitavog Sremskog upravnog okruga u svakoj od opština formiran savjet za bezbednost i da lokalna samouprava i ovdje u Staroj Pazovi veoma dobro sarađuje sa policijom, a samim tim se prenose i ono što su, da kažem, želje građana, njihova razmišljenja i naravno šta je ono što možemo da unapredimo da bi se građani osjećali bezbednije. Ovo je opština koja je uspela da napravi značajan skok u broju zaposlenih u posljednjih 5 ili 6 godina i ona je danas jedna od lidera u Srbiji u tome, što naravno znači da je povećala broj stanovnika na svojoj teritoriji,
znači da je povećala i broj privrednih subjekata i samim tim je posao policije postao i, da kažem, složeniji. Uspeli smo da nivo kriminaliteta suzbijemo na veoma nizak nivo i ovde se radi na tome, policija je na teritoriji opštine Stara Pazova radila i značajno podigla bezbednost, pre svega suzbijajući krivična dela iz oblasti narkotrafikinga, ali naravno i jedan veći broj dela iz oblasti privrednog kriminala. Dobra je saradnja i sa predsednikom opštine i sa lokalnom samoupravom i razmatraju se projekti kako da sa, da kažem, u narednim godinama sa većim brojem kamera, sa izgradnjom dodatne infrastrukture policijskih stanica, ali naravno kako da se približimo više građanima i kako da učinimo da njihov svakodnevni život bude što spokojniji svakoga dana. Mi smo želeli da i današnji dan kroz prezentaciju svih vidova policije, svih, da kažem, linija rada, prikažemo građanima šta je to što policija konkretno radi, šta je ono što oni mogu da očekuju policije, ali da sa svojim komšijama koje mogu svakog dana da vide na izvršenju zadataka, mogu i da porazgovaraju i da na takav način taj projekat policije u zajednici bude nešto što zaista živi, kao što mislim da zaista se i kreće u tom pravcu na teritoriji čitave Srbije. Drago mi je da će ovakva vrsta aktivnosti da se nastavi. Želimo da policija bude što efikasnija, da radi za svoje građane i upravo zato ćemo i u saradnji sa lokalnom samoupravom uvek ispitivati naše granice u smislu šta je to što novo možemo da uradimo, gde možemo da nabavimo nova patrolna vozila, gde možemo da izgradimo nove objekte policije i gde je to što možemo da nabavimo, šta je to što možemo da nabavimo od nove opreme koje će pomoći da i vatrogasci, i policajci i upravni poslovi i svi oni koji rade u Ministarstvu unutrašnjih poslova budu više na usluzi građanima. Referendum o pristupanju Bosne i Hercegovine NATO-u definitivna je odluka Republike Srpske, kako bi se njeni građani izjasnili o tim integracijama u trenutku kada budu došle na dnevni red, kaže u intervju za Sputnik predsjednik Republike Milorad Dodik. NATO se previše umiješa u unutrašnja pitanja u Bosni i Hercegovini i kreira stvari tako da Bosna bude formalno proglašena za članicu tog saveza bez pristanka Republike Srpske. Time se, prema riječima Milorada Dodika, krši princip dobrovoljnog pristupanja alijansi. Takva politika, kaže, odgovara prvenstveno Bošnjacima, a Republika Srpska se tako dovodi pred svršen čin. Ne postoji ni jedna odluka u Republici Srpskoj o učlanjenju NATO. Ne postoji ni jedna odluka ni jednog organa u Bosni i Hercegovini o tome. Postoje odluke koje su vezane za neke politike, recimo za pristupanje MAP-u, što nije uključivanje u NATO, nego neka ranija faza. No, promijenile su se okolnosti prije 7-8 godina, kada se o tome u Bosni intenzivno pričalo i kada je skoro postojao značajan konsenzus o tome, pa i u Republici Srpskoj, se, imajući u vidu da je to 2006. odnosno 2007. bila benigno pitanje, nijesmo se suprotstavljali nekim procedurama, kao što je priča o NATO-u. Međutim, sada je očigledno da Bosna hoće bez volje Republike Srpske da se strpa u NATO i u tom pogledu veoma je važno da se zna volja naroda, kaže Dodik. Agresija raznih lovaca na profit na prirodna bogatstva sjevera dobija dramatične razmjere. Umjesto najavljenih investicija u cilju razvoja sjevera kroz omogućavanje neophodnih preduslova za opstanak života na ovim prostorima, vlada Crne Gore svojim potezima otvoreno postiče iseljavanje i pustošenje ovog regiona, saopštuje poslanik Demokratskog fronta Milun Zogović. Prilikom dodjeljivanja koncesije metodom odoka poželjnim i lojalnim investitorima, gotovo po pravilu nigdje nije vođeno računa da će opšti genocid nad prirodnim bogatstvom dovesti do ugrožavanja životnog ambijenta. Nadležni, koji su u većini slučajeva suprotno zakonu izdavali dozvole za pomenute koncesije, nemaju čak ni predstavu gdje se fizički nalaze pomenuta dobra koje su prinijeli na izrabljivanje, jer je sve završavano iz kancelarija u Podgorici i to najčešće po preporuci stvarnih hijena i velikih zverki koje se kriju iza tuđih matičnih brojeva, koji se za određeni šićar formalno predstavljaju kao investitori i koncesionari, rekao je Zogović i naglasio. Poslije pustošenja šuma, sada su na red došle vode koje bi trebalo sve strpati u cijevi kako bi tatin sin izgradio lanac fabričica za pravljanje lake love koje se zovu mini hidrocentrale. Za pomenute investicije finansijska konstrukcija se obezbeđuje iz raznih fondova, a kada se tome doda otimanje i dugoročno orobljavanje prirodnog resursa uz mizernu simboličnu naknadu, svi poduhvati su jako profitabilni i predstavljaju zlatnu koku bez ikakvog rizika, rekao je Zogović.
Viši sud u Podgorici je blokirao kompletnu imovinu bivšeg visokog državnog funkcionera Svetozara Marovića i njegove porodice do okončanja finansijske istrage o porijeklu imovine funkcionera osuđenog za višemilionske malverzacije u Budvi. Sud u Podgorici je na zahtjev specijalnog tužioca blokirao imovinu Marovićeve supruge Đorđine, sina Miloša, kao i članova njegove porodice. Time je sud prihvatio zahtjev specijalnog državnog tužilaštva da se imovina osuđenog vođe Budvanske kriminalne grupe zamrzne dok se ne ozvaniče rezultati finansijske istrage, da su brojni stanovi, kuće i zemljišta stečeni kriminalnim aktivnostima. Privremena mjera zabrane korišćenja imovinom juče je upisana na desetinak nekretnina te budvanske porodice. Blokiran je i stan Svetozara Marovića od 90 kvadrata u Budvi, koji je sredinom jula prodao za 180.000 evra. Time je stavljena blokada izvršenja kupoprodajnog ugovora do skorašnjeg funkcionera vladajuće partije DPS-a sa slovenačkom državljankom do okončanja finansijske istrage i eventualnog pokretanja postupka trajnog oduzimanja imovine. Blokirano je i raspolaganje četvorospratnom vilom Marovićeve supruge Đorđine u budvanskom naselju Babin, koju je, tvrde finansijski istražitelji, fiktivno prodala za 1,5 milijuna evra. Vilu od 207 kvadrata Marovićeva je 2012. godine kupila od proslavljenog fudbalskog stručnjaka Miljana Miljanića za 300.000 evra. Odmah posle toga kuća je porušena i izgrađena je nova četvorospratnica od gotovo 1000 kvadrata. Blokirana je imovina mlađeg Marovića, njegove supruge Tamare, kao i šuraka Ivana Popovića. Svetozar Marović je prošle godine osuđen na 3 godine i 9 mjeseci zatvora zbog zloupotreba u Budvi, nakon što se nagodio sa tužilaštvom da plati 100.000 evra u humanitarne svrhe i državi uplati 1 milijun evra. Nekada visoki funkcioner vladajuće partije, međutim, nije u zakonskom roku uplatio novac, niti se pojavio na izdržavanje kazne, zbog čega je za njim raspisana potjernica. I njegov sin je priznao da je bio dio kriminalne grupe i zbog nezakonitosti oko kupoprodaje zemlje na Jazu osuđen je na godinu zatvora i plaćanje novčane kazne od 385.000 evra. Novac je uplatio, a zatvorska kazna ga čeka. U međuvremenu je dobio srpsko državljanstvo. Na hiljade ljudi, među kojima i španski kralj Filip VI i premijer Mariano Rajoy, okupilo se na glavnom trgu u Barceloni, gdje su minutom ćutanja odali poštu žrtvama terorističkog napada. U obračunu s policijom oko 1 sat poslije ponoći na šetalištu katalonskog turističkog gradića Cambrilsa u Španiji ubijeno 5 napadača. Policija je saopštila da su teroristi ubijeni u Cambrilsu povezani sa jučerašnjim terorističkim napadom u Barceloni, u kojem je prema najnovijim informacijama ubijeno 14 osoba. Neki od napadača su nosili prsluke sa eksplozivom, za koje se ispostavilo da su lažni, kaže katalonski zvaničnik Carles Puigdemont. Povrijeđeno je 7 osoba, od kojih je jedna žena kasnije preminula. AFP prenosi da je napad izvršen automobilom marke Audi A3. Situacija u Cambrilsu, popularnom ljetovalištu, sada je pod kontrolom, ističe policija. U Barceloni su u cijelom gradu primjetne pojačane policijske snage nakon jučerašnjeg terorističkog napada u kojem je bijeli kombi velikom brzinom uletio među pješake. I današnji i jučerašnji napadi dovode se u vezu sa eksplozijom, koja se u srijedu večer dogodila u jednoj kući u Alcanaru, oko 200 km južno od Barcelone, u kojoj je najmanje jedna osoba poginula. U regionalnoj policiji Katalonije sumnjaju da je u toj kući pripremana eksplozivna naprava, prenosi AFP. Ukupno je ubijeno 14 osoba u oba napada, a nadležni strahuju da bi taj broj mogao da poraste. Prema posljednjim informacijama povrijeđeno je najmanje 88 osoba, od kojih je 16 u teškom stanju, kaže otpravnica poslova Srbije u Madridu Katarina Milenković. Lakše povrede zadobila je jedna državljanka Srbije. Ambasada je u redovnom kontaktu sa nadležnim organima, od kojih očekuje informacije ukoliko se ispostavi da je u napadima bilo žrtava iz Srbije. U međuvremenu, Španska agencija za civilnu zaštitu je objavila da među poginulima i povrijeđenima u terorističkom napadu u Barceloni ima državljana iz najmanje 18 zemalja. Francuske, Njemačke, Španije, Holandije, Argentine, Venezuele, Belgije, Australije, Mađarske, Perua, Rumunije, Irske, Grčke, Kube, Makedonije, Kine, Italije
i Alžira. Francusko ministarstvo spoljnih poslova je saopštilo da je povrijeđeno 26 njihovih državljana, od kojih je najmanje 11 u teškom stanju. Belgija je saopštila da je jedan njihov državljanin ubijen u napadu, dok je iz Haga stigla informacija da je troje Holanđana povrijeđeno. Grčki diplomata je prijavio da su povrijeđene tri osobe iz njegove zemlje, žena i njeno dvoje djece. Španska policija traga za tinejdžerom za koga se sumnja da je vozio kombi koji se zaletio u pješake. U međuvremenu uhapšen je i četvrti osumnjičeni. Još se ne zna da li je riječ o vozaču kombija tinejdžeru Musi Ukabiru. Među uhapšenima su i jedan španski državljanin iz Melilje i jedan Marokanac, prenosi Associated Press. Mediji su ranije javili da je riječ o mlađem bratu Drisa Ukabira, koji je juče uhapšen pod sumnjom da je iznajmio kombi koji je upotrijebljen za napad, prenosi britanski Guardian. Dris Ukabir je negirao umješanost u napad i navodno je policiji rekao da su njegovi lični dokumenti ukradeni i potom zloupotrebljeni za iznajmljivanje vozila. Katalonska policija vjeruje da je Musa Ukabir, koji prema navodima španskih medija ima 17 ili 18 godina, pobjegao sa mjesta napada. Najmanje jedan terorista je u bjekstvu, rekao je predsjednik Katalonije Carlos Puigdemos za lokalni radio i dodaje da nema informacija o mogućnostima da u bjekstvu nanese nove štete. Vlasti vjeruju da je 8 osoba bilo dio terorističke ćelije koja je izvršila napad u Barceloni i da su planirali da koriste kanistere sa butangasom, saopštio je neimenovani izvor pravosuđa blizak istrazi. Odgovornost za ovaj napad preuzela Islamska država. Na hiljade ljudi, među kojima su i španski kralj Filip VI i premijer Mariano Rajoy, okupilo se danas na glavnom trgu u Barceloni, gdje su minutom ćutanja odali poštu žrtvama terorističkog napada. Uslijedili su uzvici ne plašim se, prenosi Associated Press. Govoreći navodno miješanje Rusije u američke izbore, portparol Ministarstva inostranih poslova Ruske federacije Marija Zaharova je prilikom konferencije za medije podsjetila da su Sjedinjene države prilikom predsjedničkih izbora u Rusiji 1996. godine u vrećama poslali 500 miliona dolara u Rusiju pod izgovorom zamjene starih novčanica za nove. Vašington očigledno zaboravlja određene stvari, između ostalog da su tamošnje vlasti uoči izbora u Rusiji 1996. godine poslale 500 miliona dolara i to u kešu, rekla je Zaharova. Tim riječima ona je prokomentarisala nedavnu izjavu šefa CIA Michaela Pompea o tome da je Rusija navodno u proteklih 10 godina nastojala da poljulja demokratske vrijednosti unutar SAD-a. Otvorite stara dokumenta i osvježite sjećanje, dodala je ona. Govoreći o samoj operaciji, Zaharova je podsjetila na to da je nekoliko noći zaredom uoči izbora nekolicina ljudi iz američke ambasade prenosila vreće sa dolarima, čime je finansiran kandidat kojeg je Amerika željela da vidi na funkciji predsjednika Rusije. Povodom tog incidenta trenutno se sprovodi istraga kako bi se utvrdila tačna imena ljudi uključenih u taj proces, sa ciljem da se skrene pažnja javnosti da je Amerika odavno uključena u procese miješanja u izbore drugih zemalja. Različite državne i nevladine organizacije poput USAID-a, Nacionalnog demokratskog instituta i drugih sličnih struktura u proteklih 10 godina konstantno pokušavaju da prodru unutar ruskog političkog establishmenta sa ciljem da utiču na javno mnjenje unutar Rusije, dodala je portparolka ruskog spoljnopolitičkog resora. Zaharova je zaključila da je Amerika, počev od 90. godina prošlog vijeka, potrošila ukupno 5 milijardi dolara kako bi izvršila određeni uticaj na političku situaciju u Rusiji. Ruski lovci su protekle sedmice prestreli 8 stranih letjelica koje su izvodili izviđačke operacije u blizini granice s Rusijom, saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije. Kako se navodi, ukupno je bilo 16 nepoznatih letjelica, ali nijedna nije presjekla granicu sa Rusijom. Nije došlo do narušavanja ruskog vazdušnog prostora, ističe se u saopštenju. Prošle nedjelje Ministarstvo odbrane saopštilo je da su ruski lovci bili primorani da 4 puta izleću kako bi presreli strane lovce. Istovremeno, zapadni mediji tvrde da su inostrani lovci izvršili ukupno 12 izviđačkih letova u blizini ruskih granica.
Ni Tillerson, ni Mattis, državni sekretar i ministar odbrane Sjedinjenih Država, nijesu direktno reagovali na izjavu glavnog strateškog savjetnika američkog predsjednika Steve'a Bannona, koji je rekao da vojno rešavanje za Severnu Koreju nije realno, ali su obojica pokušali da ospore tu tvrdnju. Američki državni sekretar Rex Tillerson i ministar odbrane Jim Mattis ponovili su da vojna akcija protiv Sjeverne Koreje još postoji kao mogućnost, pošto je glavni strateg predsjednika Sjedinjenih Država okarakterisao takvo upozorenje svog šefa kao blefiranje. Tillerson je poslije redovnog godišnjeg razgovora o bezbjednosti s japanskim ministrima rekao da Sjedinjene Države traže mirno rješenje za spor oko nuklearnog programa Pjongjanga, ali i da američki ekonomski i diplomatski pritisci moraju da imaju potencijalnu vojnu akciju kao podršku. On je naveo da Sjeverna Koreja mora odmah da obustavi raketne probe i da je Washington spreman da vojno odgovori ako bude neophodno. Tillerson i Mattis su u State Departmentu razgovarali s japanskim ministrima spoljnih poslova Tarom Konom i odbrane Itsunorijem Onoderom, a najveći dio razgovora bio je posvećen Sjevernoj Koreji, koja predstavlja prijetnju američkom savezniku Japanu. Ni Tillerson ni Mattis nisu direktno reagovali na izjavu glavnog strateškog savjetnika američkog predsjednika Steve'a Bannona, koji je rekao da vojno rješenje za Sjevernu Koreju nije realno, ali su obojica pokušali da ospore tu tvrdnju. Mattis je rekao da će biti ozbiljnih vojnih posljedica ako Sjeverna Koreja inicira neprijateljske poteze i da će Sjedinjene Države preduzeti momentalne konkretne akcije ako Pjongjang lansira raketu prema Japanu, američkom ostrvu Guam u Pacifiku, Sjedinjenim Američkim Državama ili Južnoj Koreji. Bannon je indirektno rekao da je prošlonedjeljna oštra retorika predsjednika Donalda Trumpa protiv Sjeverne Koreje bila blef. Dok neko ne riješi dio jednačine i pokaže mi da 10 miliona ljudi u Seulu neće umrijeti u prvih 30 minuta ratovanja konvencionalnim naoružanjem, ja ne znam o čemu vi pričate, nema vojnog rješenja ovdje, oni nas imaju u šaci, naveo je Bannon. Sirijska vojska je opkolila veliku diviziju terorista Daješa u blizini grada Akrebata u Hami, čime je omogućilo dopremanje municije i naoružanja teroristima, saopštilo Ministarstvo odbrane Rusije. Kako se navodi, pripadnici sirijske vojske su s pomoć ruske avijacije uspostavili potpunu kontrolu nad visoravnima u okolini grada. Samim tim je put snadbijevanja pod konstantnom vatrom vladinih snaga. Istovremeno teroristi pokušavaju da pobjegnu iz Akrebata autobusima i oklopnim vozilima u pravcu Deir el-Zora, koji predstavlja posljednje uporište terorista nakon pada iračkog Mosula, navodi se u saopštenju. S tim u vezi ministarstvo napominje da ruska avijacija sprovodi konstantne izviđačke letove kako bi utvrdila puteve evakuacije terorista i saznala tačnu lokaciju premeštanja vojne tehnike terorista i njihovih oklopnih vozila. Prognostičari kažu da će sutra biti sunčano i veoma toplo. Vjetar slab do umjeren ponegdje i pojačan južni. Jutarnja temperatura 11 do 24, dnevno 27 do 38 stepeni. Podgorica sunčano, vjetar umjeren južni. Jutarnja temperatura s jutro glavnog grada Crne Gore oko 24, maksimalna dnevna do 38 stepeni. Poštovani gledaoci, ovo su bile novosti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji uz podsjećanje da više informacije iz Crne Gore, Srbije, regiona i svijeta možete pogledati na našem portalu srpskenovine.cg.com. Ugodna noć!